Ranijih godina temperature koje nisu karakteristične za zimski period razmazile su nas. Počeli smo nekako ležernije da se ponašamo prema ovom godišnjem dobu. Nekima je smetalo kad nema snega i vrlo rado su se prisjećali godina sa pravom zimom. Sada, kada je pravo zimsko vreme zakucalo na naša vrata, mi smo se uplašili. Ali meteorolozi kažu da su ovako niske temperature, kao i sneg koji je napadao, uobičajeni za ovo doba godine. Možemo da kažemo da ova zima da je prosječna zima, znači nije ništa izuzetak u odnosu na ranijih godina. Možemo da kažemo ono prema našim merenjima preko 30 i više godina, prosječna temperatura u januaru mesecu kreću se od 0 do minus 6 stepeni. Ono što je karakteristično za narednih i prethodnih dana jeste ovaj hladan talas koji nas je mnogo više uplašio, tim što temperature idu i do minus 19 stepeni, a dnevne temperature se ne kreću preko minus 6. Mogu da kažem da ovo znači nije ništa strašno, bilo je i ranijih zima ovako hladnih talasa, zabeleženo je recimo minus 25 stepeni, ovih dana nije prelazilo preko minus 9. Za naredni period očekuje, znači još uvek trajanje ovog hladnog talasa, očekujete da će najhladnije biti u četvrtak i petak, gde će minimalna temperatura biti ispod do 19 stepeni u stvari, maksimalna do minus 8. Upravo ove niske temperature uzrok su neočišćenih ulica. Umesto što prebacujemo odgovornost na nadležne službe, mogli bismo da se latimo lopate i očistimo ispred svojih domova i lokala.